Rusija je primorana da se vrati razmatranju pitanja o nuklearnom potencijalu Velike Britanije i Francuske jer je NATO pokazao da predstavlja vojni, a ne politički blok, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin. Mi smo u svoje vreme išli na to da ih stavimo u zagrade, imajući u vidu i smanjivanje tenzija i to da je NATO proglasio sebe gotovo demilitarizovanom organizacijom. Govorili su da su oni prepolitička organizacija nego vojni blok, a kako nije vojni blok, vidimo šta se događa. Zbog toga smo prosto primorani da se vratimo razmatranju te teme kao centralne, rekao je Putin u emisiji Pavla Zarubina Moskva, Kremlj, Putin na televizijskom kanalu Rusija 1. Ruski predsjednik je naglasio da se Rusija ne protivi učešću zemalja NATO-a u diskusiji o sporazumu o strateškom ofanzivnom naoružanju, iako one formalno nisu učesnice tog dokumenta. NATO je izdao saopštenje u vezi sa tim i istovremeno se prijavio za nekakvu diskusiju o tom pitanju. Ako je tako, onda izvolite, mi se ne protivimo, neka učestvuju u toj diskusiji, rekao je Putin. On je istakao da ne može da zamisli da američki vojnici kontrolišu nuklearne objekte Rusije, dok istovremeno podržavaju kijevski režim. Pored svega ostalog, kada rade to što rade danas u Ukrajini, ja prosto ne mogu da zamislim da američki vojnici šetaju po našim nuklearnim objektima. To je prosto smešno, naglasio je Putin. Ruski predsjednik je u vezi sa odlukom Rusije da suspenduje svoje učešće u sporazumu o strateškom ofanzivnom naoružanju sa Sjedinjenim državama naglasio da je Rusija dužna da štiti svoju bezbednost i stratešku stabilnost. Njihova je stvar šta će da razumeju, a šta neće. Mi ne možemo u njihovu glavu da uđemo. Mi shvatamo ono što mi moramo da radimo, a moramo da čuvamo svoju zemlju, da zaštitimo bezbednost, stratešku stabilnost, naglasio je Putin.